stvar, mi smo bili na prosvjedu što se tiče gospodina Turudića iz SDP-a kao i sve ostale lijevo-liberalne stranke. Druga stvar, mislim da se tu ne radi o antikorupcijskoj koaliciji, nego se radi o spašavanju Peđe Grbina, odnosno spašavanju njegove kože. Pokušao je to napraviti tako što je prepustio gospodinu Milanoviću volan, da to tako kažem, i svoje stranke i na parlamentarnim izborima. Pokušao je to napraviti ukupljanjem nekakve šire koalicije koja bi bila zaista neprincipijelna, a sada pokušava prebacivanjem krivice na ostale dionike u tom procesu, jednostavno skinuti za sebe odgovornost, no ne može pobjeći od odgovornosti za rezultat koji su postigli.